dva ležišta, A i B. Rotacija tijela određena ovim uglom fi. I možemo sada uočimo bilo koju tačku tijela i da prokomentarišemo kakvu će putanju opisati tačka tijela kad tijelo rotira oko nepokretne ose po zadatom zakonu. Pa definitivno je li tako, ako učimo bilo koju tačku, onda ta tačka pri rotaciji sve vrijeme kretanja ostaje na istom nepromijenjenom rastojanju u odnosu na obrtnu osu, a putanja po kojoj se kreće jeste kružna putanja. Pa hajmo nacrtati tu kružnicu. I našu tačku, evo ja ću je ovako naznačiti, proizvoljna tačka M, koja u našem slučaju reprezentuje bilo koju tačku na ovom tijelu, znači mogli smo bilo koju tačku da učimo, i pri rotaciji tijela tačka će opisivati kružnu putanju, pri čemu je kružnica koju tačka opisuje poluprečnika malo r. Hajmo da naznačimo i kao tačku O ovu tačku koja odgovara centru kružne putanje, znači centru kružnice koju tačka opisuje, koju tačka M opisuje, i tačka O vidimo je u principu tačka na obrtnoj osi. Znači tačka na obrtnoj osi. Očigledno je li tako da ova kružna putanja tačke M je upravo u ravni koja je okomita na obrtnu osu. Znači za bilo koju tačku važi da će ta kružna putanja koju tačka opisuje uvijek biti u ravnini koja je okomita na obrtnu osu. Znači ova ravnina u kojoj leži kružnica tačke M je za naš crtež paralelna horizontalnoj ravni xy koja je okomica na z osu. Kako ćemo definisati brzinu tačke M? Pa u definiciji brzine tačke M počnemo od toga da pri rotaciji tijela ova naša tačka u principu opisuje jedan dio, jel tako, kružnice. Evo neka je ovo početni položaj M0. Ovo je ugao fi za koji je tijelo rotiralo i pri toj rotaciji naša tačka promijenila položaj iz M0 u M. Za poznat zakon rotacije, kolika će biti dužina ovog luka kojeg je opisala tačka M, ajde da kažemo da je to luk M0M, znači dužina luka. Neću sad da kotiram ovdje, očigledno je li tako iz ovog zapisa na šta mislimo, to je ovaj crveni luk. A već smo to koristili na onoj lekciji kinematika kretanja tačke po kružnici. Jel tako? Imali smo da je dužina luka kružnice ništa drugo nego proizvod iz poluprečnika R i pripadajućeg ugla koji je u našem slučaju, jel tako, funkcija vremena. U principu, kada je u pitanju i brzina i ubrzanje tačke M, važi sve ono što smo rekli pri definisanju krivolinijskog kretanja tačke, odnosno za poseban slučaj kretanja tačke po kružnoj putanji kad smo definisali kretanje tačke u prirodnim koordinatama. Znači sve što je tamo rečeno važi ovdje. Znači da će brzina tačke po intenzitetu biti prvi izvod po vremenu ovog našeg luka. Evo možemo ga ovako recimo naznačiti. To je ta dužina luka S. Odnosno, imat ćemo izvod po vremenu proizvoda r fi, a budući da je poluprečnik kružne putanje konstantan, tačka M je sve vrijeme kretanja na istom rastojanju u odnosu na obrtnu osu, ovo će biti, znači brzina će biti, ajde malo i ovdje da napišem, r puta fi sa tačkom. Znači, brzina je r puta fi sa tačkom, r je konstanta, fi je funkcija vremena, deriviramo i dobijemo ovo. Znači, brzina r fi s tačkom ili r omega, zavisno od tog koju oznaku izaberemo za ugaonu brzinu. Brzina tačke je definisana na ovaj način. Hajmo se sad malo pozabaviti i
definisanjem vektora brzine. Znači, mi smo naučili u kinematici tačke da je vektor brzine uvijek duž pravca na tangentu, odnosno duž pravca tangente koju postavimo na putanju tačke. Znači, u našoj tački M, evo recimo plavim da pokažemo da možemo postaviti tangentu. Sad će to sve biti izometrijski, jeli, nacrtano. Tangenta na kružnicu u tački M i vektor brzine koji leži upravo duž pravca tangente. Opa. Znači, vektor brzine tačke M koji leži duž ove tangente. U nastavku hoćemo da pokažemo kako ovaj vektor brzine možemo definisati i vektorskim pristupom iz takozvane Eulerove jednačine. Eulerova jednačina. A za tu Eulerovu jednačinu sad uvodimo, da kažemo, u igru vektor ugaone brzine i vektor položaja tačke. Vektor ugaone brzine je u principu vektor koji leži duž obrtne ose. Evo vektora ugaone brzine. Klizni je vektor, možemo ga u principu skicirati duž ove naše obrtne ose gdje hoćemo, jel tako? Ajde, baš ćemo ga smjestiti u tački O da bi lakše uočili sljedeće, da sam položaj tačke M u odnosu na obrtnu osu, odnosno tačku O, jeli, gdje je praktično koja predstavlja centar ove naše kružnice, položaj tačke M možemo odrediti vektorom položaja R. I sad ova dva zelena vektora, ugaona brzina, vektor položaja od O ka M, vidite kako smo ga usmjerili, upravo ova dva vektora učestvuju u izrazu za vektor brzine, jer ćemo brzinu kao vektor dobiti vektorskim proizvodom omega vektorski sa R. Znači, vektor brzine tačke je vektorski proizvod vektora ugaone brzine omega i vektora položaja tačke R u odnosu na ovu našu obrtnu osu. Vektorski proizvod, jer nam se nije dosad pojavljivao, nije, jel tako, u ovim našim lekcijama iz kinematike. Čim je određen vektorski proizvod dva vektora? Znači, naravno da je vektorski proizvod dva vektora također vektor, određen pravcem, smjerom i intenzitetom. Pravac vektora definisanog na ovaj način je takav da će biti okomit na ravan koji obrazuju ova dva vektora. Zato smo ih ovako zelenim i nacrtali i sad možemo da uočimo, jel tako, tu ravan koju obrazuju vektori omega i r, znači ravnina koju obrazuju vektori omega i r, i koja nam upravo određuje ovo što već imamo nacrtano, tangentu koja je, jel tako, okomita na ovu našu tačkasto zeleno nacrtanu ravninu, jer ako pogledamo, vektor položaja R za našu kružnu putanju, znači onaj poluprečnik, nije ništa drugo nego onaj pravac normale. Na normalu je okomita tangenta, znači između R-a i tangente je pravi ugao, što znači da je ova tangenta okomita i na ravninu u kojoj leži ovaj naš vektor R. Znači, pravac tangente je okomica na ravan, zelenu ravan, definisanu su ova dva vektora. S ovim smo odredili pravac našeg vektora brzine, je li tako? Tri komponente, pravac, smjer i intenzitet. Kako ćemo odrediti smjer iz ovog vektorskog proizvoda? Opet pomaže pravilo desne ruke. Šta radimo? Moj pristup je sljedeći. Uočimo u izrazu za vektorski proizvod koji je prvi, koji je drugi vektor. Je li tako? Prvi vektor omega, drugi vektor r. I na našem crtežu prvi vektor rotiramo u položaj drugog vektora. Vidite, znači rotacija prvog u položaj drugog, a palac pokazuje smjer
njihovog rezultujuće ili tako vektora, odnosno rezultata ovog množenja. Znači, omega prelazi u položaj r, okomito na tu ravan tangenta i brzina koja ima smjer koji odgovara palcu, je li tako, pri ovoj rotaciji. I mi smo je već i nacrtali, nećemo sad podebljavati, već imamo nacrtano. Znači, jednoznačno određen smjer vektora koji proizilazi iz vektorskog proizvoda neka druga dva definisana vektora. A kad je u pitanju intenzitet, definitivno, opet po pravilu, jeli, matematičkom, vektorskog proizvoda dva vektora, bez obzira o kojim se radi, imat ćemo ovakvu definiciju. Intenzitet vektora V je proizvod intenziteta prvog i drugog vektora i sinusa ugla koji ova dva vektora međusobno zatvaraju. U našem konkretnom slučaju imamo da je ugao između vektora omega i vektora r koliki? Očigledno, je li tako, 90 stepeni? I evo brzine u intenzitetu r omega, što smo prethodno već i napisali, je li tako, iz onog kretanja tačke po kružnici. Sve ovo možemo definisati ako sad u igru uvedemo i vektor položaja tačke m u odnosu na ishodište našeg Descartovog koordinatnog sistema. A taj vektor položaja tačke m je ovaj ovdje. Znači, Rm i pokazat ćemo da brzinu možemo odrediti i vektorskim proizvodom vektora ugaone brzine omega i ovog vektora položaja Rm, koji je sad plavim na ovoj našoj skici naznačen. Jer vektor Rm kako možemo da iskažemo? Evo, da bi to opet uočili, hajmo malo da se i plavim poigramo na ovoj skici. Znači, ovaj vektor možemo definisati kao zbir iz vektora AO i vektora R. Evo, za potrebe sad ovog dijela crteža neka plavi bude nacrtan. Znači, imamo i ovu neku ravan. I bit će nam od interesa da definišemo da je ugao između obrtne ose i vektora položaja tačke, hajte neka bude neki ugao gama. Znači, ovaj ovdje ugao između pravca ose i vektora položaja. Jeste uspjeli ovo da upratite šta sam sve ovaj objasnila? Previše sitno, jeli? A na vašim crtežima? Pa crtajte novi crtež. Ajde, čekam ja da vi u vašim sveskama novi crtež napravite. Da. Znači da sljedeći put svaki put napomenem, velika slika je. Aj, važi, bit će i to. Dobro. Šta kaže plavi zbir vektora? Ako gledate sad ove plave veličine, Rm je definitivno AO. Nismo mu nikakvo drugo ime dali, nek ostane određen ovim tačkama. I plus, je li tako, onaj naš prethodno definisani vektor položaja tačke M u odnosu na obrtnu osu. Imamo znači ovo, je li tako? Pa hajmo to da uvrstimo u našu jednačinu. Vektorski AO plus R
pa ćemo sad, jel tako, izvršiti množenje sa svakim od ova dva člana u zagradi i konstatovati da je kakav ovaj prvi proizvod, vektorski proizvod, hajmo malo na skicu, šta imamo? Zeleni vektor i plavi vektor koji su iz tog pravca kolinearni, a vektorski proizvod dva kolinearna vektora je nula. Kolinearni vektori. Što znači da ostaje samo ovaj drugi dio, jel tako, ovog našeg proizvoda, odnosno ona konstatacija s kojom smo i počeli i koja predstavlja Eulerovu jednačinu vektor brzine tačke kao vektorski proizvod ugaone brzine i praktično vektora položaja tačke R. Dobro. Ajmo to da konstatujemo na ovaj način. Omega vektorski sa Rm u našem slučaju je potpuno isto što i omega vektorski sa vektorom položaja R. Samo ćemo se još malo pozabaviti i ovim intenzitetom. Omega Rm puta sinus ugla između vektora omega i Rm će biti koliki? Evo, znači, vektorski proizvod, opet pišemo intenzitet i zato smo i naznačili, već kad smo na crtežu bili, ugao gama, jel tako, sad će nam kao ugao između vektora omega i vektora Rm figurisati ovaj gama. Pa pišemo, znači, omega puta Rm puta sinus ugla gama. A onda se fokusiramo upravo na ovaj proizvod. Šta nam je Rm puta sinus gama? Trougao, pravougli, jel tako, trougao imamo. Znači Rm, ovaj vektor, ugao gama, njegova projekcija preko puta, jel tako, sinus je upravo vektor R, odnosno u ovom ovdje intenzitetu, ništa drugo nego dužina R, omega R. Evo, znači opet dobijemo intenzitet brzine omega r kao što smo bili i definisali. I dobro, s ovim smo u principu jednoznačno, jel tako, definisali brzinu tačke. Možemo ići na ubrzanje, pri čemu hajte samo da imate negdje zabilježeno brzina tačke m. Po definiciji, jel tako, brzina tačke M po definiciji će uvijek biti izvod vektora položaja tačke po vremenu. Ovo smo već naučili. Ako je sad onaj naš plavi Rm vektor, vektor položaja tačke M u odnosu na koordinatni sistem, onda je po definiciji brzina tačke ovo ovdje. I mi dobili da je ta brzina vektorski proizvod ugaone brzine i vektora položaja tačke. Znači, shvatimo ovo ovako. Vektor položaja, jel tako, Rm, koji rotira, znači sa rotacijom tijela rotira naša tačka, ali zajedno sa tačkom rotiraće i taj njen vektor položaja. Možemo tako da shvatimo. Da vektor položaja tačke Rm, koji je vezan za tačku M, s njom zajedno rotira. Pa prema tome, izvod po vremenu vektora koji rotira definišemo u vektorskim proizvodom, jel tako, vektora ugaone brzine rotacije i samog našeg vektora koji rotira. Nije nam toliko relevantno u ovom momentu ovo što vam govorim, ali ćemo se na ovo pozvati u kasnijim lekcijama gdje ćemo imati traženje izvoda nekih jediničnih vektora, pri čemu će ti jedinični vektori rotirati. I upravo u izvodu vektora po vremenu, znači u izvodu po vremenu vektora koji rotira, koristit ćemo ovaj obrazac. Ja ću vas podsjetiti na ovaj Eulerov obrazac iz tog razloga, evo da, znači, i ovo zaokružimo pa da nam negdje ostane zabilježeno kad se budemo na to pozivali. Znači, izvod po vremenu vektora koji rotira jednak je vektorskom proizvodu njegove ugaone brzine rotacije i samog tog vektora. To će nam biti važno. Idemo na ubrzanje.
ako je ovo bila brzina tačke tijela, sad idemo na ubrzanje tačke tijela koje rotira oko nepokretne ose. Ubrzanje tačke tijela koje rotira oko nepokretne ose. A evo, ja ću započeti upravo sad iz ove definicije. Znači, po definiciji, ubrzanje je prvi izvod brzine po vremenu. Znači, ubrzanje kao prvi izvod brzine po vremenu. Odnosno, kako mi brzinu definisašmo ovdje prethodno, omega vektorski sa Rm, potpuno ravnopravno možemo pisati omega vektorski sa R. Evo, držat ćemo se za sad ovog izraza. Vodimo računa da su, jel tako, vektori u zagradi praktično promjeljivi na način da vektor omega, jel tako, mijenja svoj intenzitet, njegov izvod postoji, d omega po dt vektorski sa Rm, izvod prvog puta drugi i onda plus prvi vektor puta izvod drugog. Znači, klasičan izvod proizvoda dvije funkcije. Šta nam je d omega po dt? Kinematska karakteristika tijela kao cjeline, jel tako, je ugaono ubrzanje. Izvod znači ugaone brzine je ugaono ubrzanje. Govorimo naravno o vektorima. Vektorski sa vektorom položaja tačke. A u ovom drugom dijelu jednačine imamo šta je drm po dt? Ništa drugo nego brzina, jel tako, tačke. Ajde, ne treba ovdje zagrada. Puta vm. Evo sad u ovom drugom koraku možemo da naznačimo omega vektorski, pa još jednom vektorski sa samim izrazom za brzinu. I šta zaključujemo? Pri kretanju, pri rotacionom kretanju tijela, tačka će imati ubrzanje razloženo na dvije komponente. Prva komponenta ubrzanja i druga komponenta ubrzanja. Hoćemo se još malo igrati sad sa ovim slikama i vektorima pa da tačno definišemo ovaj, da vam ne serviram gotovo. Evo ga. Tijelo koje rotira, koordinatni sistem. Ugaone ubrzanje, ajde zbog jednostavnosti, neka bude kao i ugaona brzina. Oba vektora koja leže duž ove naše obrtne ose. Naša tačka M sa ovim ovdje vektorom položaja. Na što se prvo fokusiramo? Prvi član. Vektor epsilon, vektorski sa vektorom rm. Znači, epsilon i vektor rm. Opet imamo, jel tako, ravan koji obrazuju ta dva vektora. Kao što su obrazovali i vektor, onaj naš prethodni koji smo imali, r i omega. Znači, ista ravan, potpuno ista ravan, a okomica na tu ravan je pravac. Očigledno, je li tako, treba nam okomica na ovu ravninu, a to je pravac tangente. Znači, tangenta je ta koja je okomita na ovu našu
crtkanu ravan. I šta sad zaključujemo? Ova komponenta ubrzanja će ležati duž pravca tangente na kružnu putanju tačke. Pa samim tim što data komponenta ubrzanja leži duž pravca tangente, kako se zove? Tangencijalna komponenta, je li tako, ubrzanja. Tangencijalno ubrzanje. Znamo da nam brzina leži duž tangente. Evo je. I sad ćemo pridodati ovoj brzini i tangencijalno ubrzanje. A druga komponenta, za drugu komponentu nam je pogodnija ova gornja jednačina, jel tako? Mi imamo dva vektora, znači da ćemo sad ovdje množiti 3, jer ovo je definitivno brzina tačke. Sad brzinu tačke i vektor uga one brzine trebamo da pomnožimo. Pa prema tome, ako pogledamo, brzinu, hajde da bi imali vektore iz iste tačke da nam polaze, ja ću je ovako ovdje paralelno skicirati, uslovno da kažemo da prenesemo i imamo ovu ravan. Mogli smo je ekvivalentno, jel tako, potpuno ravnopravno nacrtati ovdje u tačke M. Da smo ovdje vektor uga one brzine pa, jel tako, pridružili vektor uga one brzine, ovu brzinu v, čiji sad vektorski proizvod tražimo. Hajmo opet da vidimo koji je to pravac okumit sad na ovu crvenu ravan. Definitivno je to ovaj pravac vektora r. Hajte da ga zacrvenimo. Ovaj pravac je okomica, jel tako, na ovu našu sad crveno nacrtanu ravninu. Pitanje je sad samo smjera. Znamo da će duž ovog pravca, jel tako, ležati ova komponenta ubrzanja i opet ono pravilo. Prvi vektor prelazi u položaj drugog. Omega rotira u položaj, a moj palac ulazi u tablu ili gleda ka tabli, što znači da je duž ovog pravca naša tačka M ima definisano ubrzanje koje ide u ovu ravan, u tablu i to nije ništa drugo nego ona naša normalna komponenta ubrzanja. A normalno ubrzanje. Znači, normalno ubrzanje. I upravo ona skica, jel tako, koju smo imali. Hajmo sad ovu kružnicu gledati od ozgo. Pa neću je ovdje nacrtati, bojim se da ne bude malo prostora, crtaću je sa strane. Ili možda i može ovdje. Ajde, možda će nam i stati. Znači, naše ubrzanje putanje tačke gledajući, jel tako, od ozgo. Gdje nam je ovdje obrtna osa na donjem crtežu? Ulazi u tablu ili izlazi iz table, sve jedno, jel tako. U svakom slučaju prolazi kroz tačku O. Okomica, jeli, na ravninu crteža kroz tačku O. Kako ćemo predstaviti sad ugaonu brzinu i ugaonu brzanje? Sad nam je teško vektore nacrtati, mada postoji onaj dogovor tačkica, krstić, jel tako, da li vektor ulazi ili izlazi iz ravnine koju posmatramo. Ali uobičajeno, jel tako, da ove smjerove rotacije, evo da bude odgovarajuće sa gornjom slikom, predstavimo na sljedeći način. Znači, kako vidimo rotaciju od ozgo? Vidimo za ugaonu brzinu ovako i za ugaonu ubrzanje. Isti znak smo uzeli, znači ubrzano kretanje definišemo. To izgleda ovako. Gdje nam se nalazi tačka M u odnosu na gornju skicu? Pa otprilike ovdje. Evo naše tačke M u odnosu na ovu našu gornju skicu. Šta, spustili bi dole neku projekciju pa dobili tačno gdje. Šta nam sad treba da definišemo? Pravac tangente, pravac normale na kružnom putanju tačke.
Evo, opet neka bude plavim pravac tangente. Znamo da je taj pravac tangente okomica na ovaj poluprečnik R. Pravac normale, ovaj ovdje crveni, pri čemu je tangencijalna komponenta ubrzanja na ovoj jeli tangenti, a tangencijalno brzina nam je također na pravcu tangente, a duž pravca normale je normalna komponenta ubrzanja. A normalno. Ukupno ubrzanje, jel tako, definitivno, vektorski zbir tangencijalne i normalne komponente i evo ovog našeg i ukupnog ubrzanja. Nije mi zgodno sad meni ovdje na kraju table nacrtati. Možda sve baš linije nisu uštimane kako treba, ali vjerujem da ste vi to u vašim crtežima sve dobro nacrtali. I ništa novo nismo dobili u odnosu na ono što smo nacrtali u kinematici tačke kad je u pitanju kružno kretanje, ili tako tačke. Ajmo još malo sporije. Dobro, dobro. Tako ja to kažem, dobro, bit će sporije i nakon jednog časa opet je to brzina takva kakva jeste. Evo, nacrtajte si crtež. Ajmo prokomentarisati dok crtate šta bi bilo drugačije na ovoj našoj skici da smo imali varijantu usporenog kretanja. Šta bi bilo drugačije? Prvo, ovaj smjer epsilona bi bio suprotan smjeru brzine, a onda bi dobili i da je koja komponenta ubrzanja drugačija u odnosu na crtež? Tangencijalna plava koja je, znači tangencijalna komponenta, pogledajte, ona je u funkciji epsilona i smjer tangencijalnog ubrzanja određenje, da kažemo, smjer tangencijalnog ubrzanja, evo pasivu da kažemo, određenje smjerom ovoga ugaonog ubrzanja. Znači, zavisno od tog kakvo nam je ugaono ubrzanje, imat ćemo smjer tangencijalnog ubrzanja. Tangencijalno ubrzanje tačke je definisano preko veličine epsilon. Zavisno od smjera epsilon, zavisit će smjer tangencijalnog ubrzanja. Evo, ukratko, evo te situacije na posebnoj skici. Pravac tangente pogledajmo. Tangencijalno ubrzanje ima smjer epsilona, ugaonog ubrzanja. Znači u tu stranu u koju nam je usmjereno ugaono ubrzanje bit će i ovo tangencijalno ubrzanje naše tačke M. A normalno ubrzanje uvijek usmjereno ka centru zakrivljenosti putanje, tako da je za ovu varijantu usporedno kretanja ukupno ubrzanje A ovaj vektor, a brzina je po pravcu tangente i sa smjerom koji određuje ugaona brzina. Znači, vodite računa kad budete radili zadatke, kad dođemo do zadataka, ne može se desiti da smo ugaonu brzinu na crtežu naznačili sa ovakvim smjerom, a da vi vektor brzine tačke crtate sa smjerom koji on odgovara naznačenoj brzini. Znači, te dvije karakteristike morate povezivati. Brzina, evo čim je određena, ugaonom brzinom. Kako smo do tog došli? Pa iz ove naše definicije nema šta, jel tako? Tačno znamo po ovom vektorskom proizvodu. Ne može suprotno. Znamo kako će biti usmjer vektor brzine. Isto vrijedi za tangencijalno ubrzanje. Normalno je uvijek ka centru krivine putanje. Juče je bio završni ispit.
za ovaj oktobarski rok došao je jedan kandidat koji je odlično odradio pismeni ispit u smislu kolokvijuma. 15 bodova na prvom, 10 bodova na drugom. Bio prisutan u radiografičke radove i skontao da mu nešto malo bodova treba samo, jel, pa da prebaci do te šestice. Učio je samo prvi dio gradiva, znači kinematiku tačke, malo kinematike krutog tijela, ubijeđen da će na to malo doći do ovaj šestice. I šta bi na kraju, kad je trebalo obrazložiti brzinu i pravac vektora brzine, ispalo je da brzina ima tangencijalnu i normalnu komponentu. I tu smo završili, jel, ispit za to tako malo još nepripremljeno kako treba. Znači, ne smije se desiti da neke stvari pomiješamo i da ne znamo. Znači, s kakvim ćemo znanjem izaći nakon ovog kursa ako nećemo naučiti da je vektor brzine uvijek usmjeren po pravcu tangente, da brzina leži na tangenti na putanju tačke, ne može imati normalnu komponentu. Pa taman ako je greškom nacrtate, morate u momentu reći da, nacrtao sam, ali to je jednako nuli. Jel, tako? Znači da nikakve dileme nema i predumišljanja. Znači, o takvim stvarima na takvim stvarima nećemo, jel, tako, trgovati. Pa sam ja lijepo tog kandidata vratila da još malo doradi pa da dođe na, još jednom na razgovor, da to na neki način podebljamo i utvrdimo to znanje. Znači, da vam se ne dešavaju takve dileme. Završit ćemo za koji minut, samo da prođemo kroz intenzitete ovih ubrzanja. Navedite uz ove dvije slike, ovaj, ako hoćete, ubrzano i usporeno obrtanje. Znači, donja skica odgovara ubrzanom obrtanju, ova sljedeća usporedom zbog različitih smjerova brzine, ugaone brzine i ugaonog ubrzanja. A što se tiče intenziteta, opet standardno ispisujemo intenzitet vektorskog proizvoda. Pogledajmo, tangencijalna komponenta kao vektorski, jel tako, proizvod. Pa će ona biti puta sinus i ovdje će nam naravno figurisati kao i na prethodnoj slici ugao gama. Evo ga, znači ugao gama, isti kao što smo i prethodno imali. Da ga ne zaboravite, evo ugla gama, između obrtne ose i vektora položaja. Što znači da je, jel tako, tangencijalna komponenta u stvari proizvod ugaonog ubrzanja i ovog poluprečnika kružne putanje po kojoj se tačka kreće. Znači, poluprečnik kružne putanje, šta je u stvari on? Pa ništa drugo nego rastojanje naše tačke od obrtne ose. Znači, nekad ćemo reći i rastojanje tačke od obrtne ose, a tim podrazumijevati poluprečnik. Druga komponenta, a normalno, je prema tome sinus ugla između ova dva vektora, pa je intenzitet normalne komponente omega puta, a kao intenzitet brzine, ajde dobro, možemo za sad i ovako da napišemo, puta koliki nam je ugao između vektora brzine i vektora ugaone brzine, ugaona tangenta, ništa drugo nego 90 stepeni, pa će ovo biti omega puta r ili omega na kvadrat r. Znači, normalno ubrzanje, kvadrat ugaone brzine množen poluprečnikom putanje, jel tako, tačke, odnosno stojanjem od obrtne ose. Što znači da iz poznatih kinematskih karakteristika tijela kao cjeline, tijela kao cjeline i praktično poluprečnika kružne putanje tačke ili kao što rekoh, odstojanje
tačke od obrtne ose, znači iz ovih veličina, jeste prepisali ovo za ubrzanja? Može ići sa table. Znači, iz ovih veličina slijedi da je brzina tačke proizvod poznatog odstojanja tačke od obrtne ose i ugaone brzine. Ubrzanje ima dvije komponente. Tangencijalna komponenta je proizvod rastojanja tačke od obrtne ose i ugaonog ubrzanja, a normalna komponenta je proizvod rastojanja tačke od obrtne ose i kvadrata ugaone brzine. Znači, u sva tri izraza figuriše podatak koji definiše položaj tačke i to je ono što se razlikuje za pojedine tačke tijela. Svaka tačka će tako biti na nekom drugom rastojanju od obrtne ose, osim onih tačaka koje leže duž iste ove kružne putanje koje su na datom rastojanju R. I za svaku tačku u izrazu za brzinu i ubrzanje figurišu ugaona brzina i ugaono ubrzanje. Još jedna skica i završavamo. Ako je ovo, da kažemo, putanja ove naše karakteristične tačke M koju smo sad razmatrali, za ovaj smjer rotacije, znači to je ovaj naš pozitivni matematički smjer, suprotno smjeru kazaljke na satu, kako ćemo prikazati vektor brzine tačke M? Pa ako je ovo njeno rastojanje od obrtne ose, pa ta brzina je uvijek okomica na poluprečnik i ovo je vektor brzine tačke M koji definitivno zadovoljava ono o čemu smo pričali, da je vektor brzine uvijek na pravcu tangente na putanju tačke. Da li je ovaj pravi pravac, je li tako, pravac tangente, znači tangenta na kružnicu. I brzina tačke M koja odgovara ovom ovdje našem proizvodu. Rastojanje R puta intenzitet ugaone brzine i to je veličina naše brzine za tačku M. Koliku brzinu ima tačka N koja je, da kažemo, dijametralno suprotna od tačke M? Samo je smjer u skladu, pogledajte, sa smjerom ugaone brzine. Rotira tačka i ide prema gore. Znači, ova brzina je ovakva. I ona, naravno, za tačku N leži na tangenti na putanju u ovoj ovdje tački. A sad pogledajte šta ćemo uraditi. Spojiti vrhove vektora brzina ove dvije tačke i pri tom spajanju vrhova vektora brzina šta mora biti zadovoljeno? Gdje će proći taj pravac? Kroz centar. Znači, crtate na način da taj pravac mora proći kroz centar, pa ćemo sad malo prilagoditi ovaj vektor brzine koji nam je ostao duži ili kraći. I ovo bi bila ta, da kažemo, i geometrijska interpretacija veličina, brzina, tačaka koje leže duž istog prečnika. Pogledajmo sad za ovu ovdje, recimo, tačku, kako da je nazovemo, tačka E. Kolika je njena brzina? Pa proizvod iz rastojanja od obrtne ose, ove ovdje dužine i ugaone brzine, a kao vektor upravo je određena ovim pravcem koji smo nacrtali, što važi i za neku tačku, evo neka ovdje bude tačka H, njena brzina, evo je ovdje, rastojanje tačke H od obrtne ose puta ugaona brzina i tako možemo nacrtati dijagram brzina tačaka duž ovog istog prečnika. Pri čemu za svaku od ovih tačaka važi da je brzina proizvod iz
rastojanja od obrtne ose i ugaone brzine. I pogledajmo sad, već vidimo da će veća brzina biti što je tačka na većem rastojanju od obrtne ose. Što je tačka bliže obrtnoj osi, brzina je sve manja i manja, a na samoj obrtnoj osi brzina nula. Tačke koje leže na obrtnoj osi nemaju brzinu, ne kreću se. Nepokretna obrtna osa, i s tim smo počeli današnju lekciju, je li tako, sa nepokretnom obrtnom osom. To je to. Evo, za danas gotovo.